ono što Zvizdić radi je jedan blijedi, nevidljivi, kako da kažem, dosadni, pun opštih mjesta govor na političkoj sceni. Sramotno je da premijer jedne zemlje ili neko ko se predstavlja kao premijer ponavlja opšta mjesta koja je čuo u Briselu. To bi, recimo, prava... Hoćete reći vrti istu priču? Da, prava ozbiljna analiza bi pokazala da je gospodin Zvizdić loš učenik evropske loše birokratije. Ja mislim da je Izetbegović još godinu dana na vlasti i da bi naredni izbori mogli da označe kraj dinastije. Zašto? Zato što su svi oni svjesni da na narednim izborima, čak i da dobije relativnu većinu glasova u federaciji, Izetbegović je uništio koalicioni kapacitet SDA. To je najnesposobniji lider kojeg je mogla SDA dobiti. Ta žena koja vozi sve konce je najveći uteg za političku sudbinu lidera SDA. Ne treba mu veći politički neprijatelj u patriarhalnom društvu od te gospođe.